Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله صفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد نسمى دوشل دو 117 آية كما يزدشني الله عز وجل كاجي بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Stvorio je nebesa i zemlju savršeno i kada nešto odluči, on za to samo kaže budi i ono bude. Bedi'u samawat. Bedi'e u arapskom jeziku se koristi kada neko dođe s nečim prvi put iznova što nije bilo ranije poznato. Kaže se bedi. Uzvišeni Allah je stvorio nebesa i zemlju, a nije prije toga ništa slično tome bilo poznato. Pa je zato upotrebljen ovdje ovaj glagol. I stoga se kaže bedije, ehlul bidah. Ashabul bida. Ljudi koji su uveli nešto što nije bilo poznato, uveli to u vjeru. I zato se zovu ashabul bida. Kao što je Omar radijallahu anhu rekao kada je okupio ljude na teraviji za jednog imama, za Ubeje, na Kaaba, kada je vidio kako klanjaju lijepo, onako skladno, svi u safovima iz jednog imama, rekao je, šta je rekazao? Lijepe li novotari, je li tako? Pa je stoga svako ko uvede nešto u vjeru nazvan, je li tako, mubtedi, a to je onaj koji uvodi nešto što nije ranije bilo poznato. Pa je stoga, znači, s te strane ovaj glagol je li upotrebljen. Kaže autor, sve što nije poznato u šerijetu, što nema osnovu u šerijetu, naziva se tim imenom. Naziva se bidatom. Naravno, ovdje je bitno naglasiti da je bidat vezan za ibadete. Znate, mnogo ljudi, kad vidi nešto novo, kaže bidat. Bidat ne može biti nego vezan za ibadete, za ono čime se želiš približiti svome gospodaru. Pa u adetima nema bidata. Ma nekakav adet kod ljudi, ne kosi se sa din islamom i u redu. Mislim o adetima koji se ne kose. Kaže, to je bidat. Pa nije to ibadet živi. To nije ibadet. U adetima koji se ne kose sa din islamom, a u, ne znam, u običajima ljudi, nema ni dozvoljeno, ni zabranjeno. To se ne naziva bidatima. Bidatom se naziva kada čovjek nešto u dini islamu, u vjeri, čime se želi približiti svome gospodaru, uvede. A ljudi imaju nekakav adet koji praktikuju, nije vezan za znači, obrede, za obredoslovlja. To se ne naziva, znači, bidatom. To može biti ovaj, ili dozvoljeno zbog općenitosti dozvole, znači da se to čini, ili da bude zabranjeno zato što postoji u din islamu nešto, znači što to brani. Pa kada je Omar radijallahu anhu vidio ljude iza jednog imama, kaže lijepe li novotarije. Kaže autor, a sve što ne odgovara islamskim propisima u osnovi,
To kaže podleže hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme o kullu bidatin dalalet. A svaki bidat je dalalet. Pa je autor ovdje podijelio, znači, da ima lijepa novotarija i da ima ruža novotarija. Lijepa novotarija je ono što podleže dini islamu, znači ima osnovu, a ruža novotarija je ono što nema nikakve osnove, pa to ulazi znači u značenje. Tako je pomirio autor ova dva hadisa, odnosno bolje kazati događaj ili postupak Omera radijallahu ta'ala anhu sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا kada uzvišeni Allah nešto odredi. قَضَى znači nešto okončati, nešto riješiti, završiti. Zato je kadija nazvan kadijom. Kadij je nazvan kadijom. Zato što on šta? Okonča spor između dvojice. Jedan u zatvor, je li tako, plati mu oštetu, ili su krivi popola, slično tome. Pa završi, znači, jedan spor koji se vodio, pa je zato nazvan kadija. A ova riječ kada, ona u arapskom jeziku je lafzatun mušterek. To je izraz koji može nositi različita značenja i od prednosti arapskog jezika, od vrlina njegovi bude kazati, jeste to što je, kako kaže Abbas, kaže hammalatul vujuh. Može jedna riječ da nosi različita značenja. A ponekad i suprotna. Pa recimo riječ kav u arapskom može biti čisti period, a može biti hajs. To je što se tiče jezika. Govorimo o jeziku. Iako u šerijatskoj terminologiji kar dolazi samo kao ciklus. I o tome je šejh Islam ibn Kajim opširno govori u svome djelu Zadul Mad i govori su drugi učenjaci, šafijski učenjaci poput imama Al-Mawardija u svome djelu Al-Hawil Kebir i drugi, kažu da riječ kar dolazi u šerijatu terminologiji kao šta? Kao menstruacija. Iako arapski jezik podržava jedno i drugo. I zato se razišlo islamski učenjaci kada uzvišeni Allah kaže on mu tal bekatu je tarab besle bijen fuse hine tarase takuru, da raspuštenice čekaju tri kara, tri kurua. Šta je to kara? Shodno razilaženju i značenju o tako arapskom jeziku, arapski jezik podržava jedno i drugo. Pa jedni kaže o tako, da je to čisti period, a većina kaže da je to hajz, što je ispravno mišljenje. Sjećate se tog razna fiku? A? Prije jedno 10 godina. Smo govorili. Sjećate se dokaze kakve koje smo navodili? Sjećate da smo kazali kad bi to bio čisti period. Čovjek kad pusti ženu u čistom periodu, mora pusti u čistom periodu u kome nije imao šta intimni odnosan. Tako. To je pustanje žene po sunnetu. Razvod po sunnetu. Kad bi je pustio u čistom periodu, kod ti učenjaka koji kažu malikije, koji kažu da je to i šatije, koji kažu da je to šta? To kaže Ibn Hazm. Da je to čisti period. Oni kažu taj se period računa, taj period čisti se računa u kom si je pustio. Ti si je pustio, dobila čist, očistila se menstruacije, počela klanjati, ti je pustiš, ili on je XY, on je pusti, 6. i 7. dan. Taj se period šta? Računa kod učenjaka. I još takva da, ispoštuje i ona je šta? Slobodna. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, treba čekati 3 kar'a. 3. Je li ona čekala 3? Na ovakav način. Nije, čekala je 2 i nešto, ovisno kada je njemu, je li tako? Kada je pustio. A oni koji kažu da je hajz, kod njih bez razilaženja, ko pusti ženu u hajzu, s odno razilaženju među učenjacima, da li se računa to puštanje, da se ne računa veliko je razilaženje, oni to ne računaju u jedan od šta? Od 3. Ja ga računao, ja ga ne računao, on ne ulazi u 1 od 3. Nego je mora pustiti u čistom periodu i onda broji 1. hajz, 2. hajz, 3. hajz, a posle 3. hajza, kad prestane krvarenje, dođe do kupatila, kaže, vrati me Allahov robe.
Kaže, neću. Neću, odlučio sam čvrsto da neću. I on ode u hvatlo oku, pa se izašao napolje, on čeka sa buket cvijeća drži. I plače i kaže, ja se pokaju, vraćam. Nema, završeno. Dok se okupala, završeno. Moraš ići ponovo babi, pa na koljena opet pred babom, pa molit da dobiješ koga. Hanumu nazad, uz novi bračni ugovor, i novi mehr, i nove svjedoke, i pristanak babe, i njen pristanak. Mi smo ovdje sam ugovorili. Ali prošlo vremena, jel da? Jesi. Dobro, šta smo kazali? Kada? Kada je riječ, govorili smo o stvari da arapski jezik je hamalatul vudžuh, kao kaže Ibn Abbas, da šta? Da može jedna riječ imati različita šta? Značenje. Ja sam gledao u arapskim riječnicima, kao student. Imao sam jedan literarni rad da napišem, šta znači riječ din, din u arapskom jeziku. Našao sam 47 značenja. Riječ din, našao sam 47 značenja, a vjerujem da je došao neko ko zna dobro baratiti riječnicima arapskim i da bi našao Allah za korku. To je jedna riječ. I našao sam dvije, da je din može značiti pokornost i da može značiti nepokornost. Potpuno suprotno značenje. I kad ti dođe u kontekstu, mada te glava zaboli. Onda kaže, zašto su se učenjaci razilazili? Što nemaju svi jedinstveno mišljenje? Da ti je došao na bosanskom jeziku, ne bi se razilazilo. Nemaš na osnovu čega razići, jel tako? Šturo, polo mi se nešto opišeš. I na njemačkom, na engleskom. Ali je došao na jeziku na kojem uzvišeni Allah ostavio tu širinu iz mudrosti koju vrtio. Kada? Kada može značiti haleka? Kada hunne se va se vrlo. Pa je stvorio kao sedam šta? Nebesa. I može značiti obavijest. Može značiti obavijest. Wa qadajna ila beni Israile fil kitab. Uzvišeni Allah je obavijestio benu Israil da će dva puta učiniti nered na zemlju. Kako je spomenuo u suri Israil, tako? I može značiti naređenje. Okada rabbuke ella ta'budu illa iyyahu. Tvoj gospodar određuje, naređuje da se ne obožava nego on. Je li tako? I može značiti upotpunjavanje. Felemma kada Musa l'eđel. I kada je Musa upotpunio propisani rok. Koji rok? A? Duži. Potpunio je Musa rok koji je bio dogovoren 8 godina, koji je morao potpuniti. Fein etmemte ašren fe min indik o mauridu ne šukalik. A ako upotpuniš 10, to je od tebe, ja te neću nepravdu. Neću ti poteškoće pričinjavati, tako je rekao njemu onaj dobri rob čiju kćerku ženio. Ako je bio Švajba, ako je to potvrđeno, a nije potvrđeno. Pa je došao čovjek Sejdinu Džuberu, pa mu kažu, koji je od dva roka upotpunio Musa? Kaže, ne znam dok ne pitam, najučenijeg Arapa, Ibn Abbas. Pa ga je pitao, pa kaže, upotpunio je rok od 10 godina. Poslanik ne upotpunjava osim ono što je bolje i potpunije i preče. Pa je, znači, ova riječ može imati različita značenja. Pa kad dođe negdje u kontekst, onda čovjek mora znati u kom kontekstu je došao i šta bi značio. Pa da ne bi požurio uvijek lahko da osudi neistomišljenika. Jer kod nas je ima jedno pravilo koje je ružno. Kod nekih. Kad nešto čuje, kaže izvin, kaže ja to prvi put čujem. To nikad Ebu Hanife kazao nije. Ni imam Šafija, ni imam Ahmed, to nikada kazao nisu. Ja to prvi put čujem.
Jer ti kažeš, ja to prvi put čujem, znači da si ti otprilike ono što je došlo od din islamu, da je to u tvojoj glavi sažeto, i sad ti to prvi put stvarno čuo da ti to čuješ. I Šešehid ti to nije rekao. Fesir. Iako kaže, ne znam, da ima mišljenje u Kur'anu koje se navodi u tefsiru nešto da nisam čuo za njega. A ne znam da je rekao, ide za sebe i ja to prvi put čujem. Pa što ako ti prvi put čuješ, ili ja, ili bilo ko drugi, što ako prvi put čuješ? Čovjek uči, braću, dok je živ. I zato ne treba žuriti kada nešto čuje od neistomišljenika. Vi ste čuli za Dauda ibn Alija, jeste čuli za njega? On je osnivač bukvalističke pravne škole sa Ibn Abi Asimom i poslije njih učenjaka do Ibn Hazma koji je to sve kromisao. Jedne prilike kad je sjedio sam i došao je čovjek. Kaže, pa je htio nešto kazati, htio nešto pitati. Pa kaže mu, pa mu je bio, pa ga je Davud ibn Ali doživio kao običnog čovjeka, prosječnog, jel? Po pitanju vjere da je on negdje pri dnu. Pa je nešto povela se rasprava o hidžamama, o hidžami. Kaže, pa sam pogledao u njega, a on je već dosadio mu bio. Kaže, evo, kaže, ovaj će nam nešto pričati o hidžami. Kaže, pa je sjeo, pa je počeo pričati sa lancima prenosilaca. Jedno, drugo, treće, mišljenja. Nije, kaže, ostavio ni lijevo desno hidžama, nije kazao. Što prvi put, kaže, čujem. Nisam tako nešto, nisam, to je bilo, to je za mene bilo da učenje. To je bilo, ovo je sad šejh. Kaže, pa sam rekao, nikad pacijenti čovjeka neću kada ga vidim. Pa čovjek ne treba žurti kad čuje i drugo više, neko radi drugačije, vidio. Ne treba žurti s osudom. Ne treba žurti s osudom. Jer nije vjera ono što si ti čuo, ni ja što sam čuo, nije to sva vjera. To može biti dio vjere, ali sva vjera nije definitivna. A وإذا قضى أمرا أمر u arapskom jeziku dolazi u 14 značenja. Potom je autor spomenuo svi ja i već da ulazimo, jel tako, u ponekad učenjaci pominju nešto što bi nas opteretilo. Jer ono što je za velike hrana, to je za male otrov. U redu. Veliki, to je za njega lijek, a za malog je to šta? Otrov. A mi smo mali. Htio li to priznati? Ne. Imam Sujuti kaže u svome djelu El Špahu en Nazair. Spajanje, kaže, muškog i ženskog spolnog organa, za to se veže 150 mesela. Pa jesu. Složio jednu po jednu. Od prve do 150. Sada se ljudi znao da se veže 150 mesela. A to, je tako, po redu i pamti, to neka pamti neko drugi kome to treba. Tako. Pa ćemo mi zadovoljiti se da ima u Kur'anu šta? Emr da dolazi u 14 značenja. Emr, kada odredi nešto. Tako. Ja bih samo ovdje se kratko zaustavio, a nastavit ćemo. Kod riječi autora, rahimehullahu ta'ala, kada je spomenuo predaju Omera radijallahu ta'ala anhu, da je rekao lijepe li novotarije. Rekao Omer kada je vidio kako ljudi kada je zove Kaba, kaže Jemen bidatu hadi. Lijepe li ove novotarije. Zabilježi vam Buhari u svome sahihu, od Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, izišao je poslanik sa Osrme jedne večeri, kaže, pa je klanjao u džami, pa iza njega klanjao nekoliko ljudi, mali broj. Kaže, pa izišao u druge večeri, pa se iskupio veći broj. I on već se raširio, pa treće večeri, još četvrte večeri džamija postala tjesna. Pa poslanik sa Osrme nikako izišao. Nego izišao na sabah.
Pa je klanjao sabah namaz, pa se popeo na mimber i rekao, kaže, nisam ja, kaže, nije bilo sakriveno da ste se vi iskupili. Znao sam ja zakon. Ali, kaže, spriječilo me da iziđem i da vam klanjam, bojeći se, kaže, da ovaj namaz ne bude propisan, a vi nakon toga nećete moći istajati u njim. Iz milosti prema nama, prema umetu poslanika, znao sam nije da su vas, znao sam, znači, izišao da klanja, četvrto večer. Kaže Ajša, i na tome je preselio poslanik sa osam. Jel spomenut Ramazan? Nije kod Buhari, ali spomenut kod Muslima. Kaže se, to je u rivajetu Muslima, kaj to je bilo Ramazan. To je bilo u Ramazanu. Pa nije poslanik sa osam izišao, znači, da im klanja četvrto večer. A kazali su mu, Allaho poslanič, kaže, mi bi voljeli, kaže, da nam klanjaš cijelu noć. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko klanja sa imamom dok imam ne završi, bit će mu upisano kao da je proveo cijelu noć u namazu. Ko klanja sa imamom dok imam ne završi, bit će mu šta upisano? Šta znači dok imam ne završi? Posle 8 rekata na vrata. Tako. Klanjaš sa imamom dok imam ne završi. Hoćeš sunnet, to je sunnet. Bilo 8 rekiata, bilo 16, bilo 20, bilo 36, odeš negdje kod Malikija, kako god da bilo, klanjaš sa imamom dok imam ne završi. Jer poslanik kaže, noći namaz je 2 po 2, a kad se pobudiš zove, klanjaj s jednim, završi s jednim. I ja ne znam učenjaka, fakiha, koji slovi kao fakih, da je rekao da je 20 rekiata teravije bidat. Meni takav nije poznat. Osim nekih savremenih šehova, da im se Allah smiluje, koji su to kazali, iako su rijetki, ali od fakriha pretim to niko nije kazao. Pa čovjek klanja sa imamom dok imam šta? Ne završi. Dok imam, ne završi. Kaže Džubeir ibn Ufeir al-Himsi, prenoseći od Ebu Zara radijallahu ta'ala anhu, kaže, postili smo s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, u Ramazanu, pa nam nije, kaže, ništa klanjao, nije nas predvodio u noćnom namazu, kaže, do zadnjih 7 dana. Pa je izišao 7. večer, pa nas je predvodio. 7. Šta 7. večer? 7. pred, to je, znači, ne padna noć pred kraj Ramazana, tamo. Još 7 noći je ostalo do kraja Ramazana. Kaže, pa nas je predvodio 7. noć, 1/3 nam klanjao, pa je nakon toga 6. ostavio nas, nije nam klanjao, pa je nakon toga 5. pred te pred kraj. Jel u redu? Kaže, 25. noć. Pa nam je, kaže, predvodio nas pola noći, pa smo kazali, Allahom posliješ kada je nam klanjao do sabaha. Kaže, ko klanja sa imamom dok imam ne završi, upisuje mu se nagrada noćnog šta? Noćnog namaza. Ko klanja sa imamom dok imam ne završi? Pa je klanjao nakon toga još 3 noći, kada su ostali tako 27. Ajde, neka bude. Klanjao je Lejletul Kadr. Predvodio nas je, kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i toliko je dugo, kaže, klanjao da smo bojali da neće nam proći telah. Šta je telah? Sehu. Kaže, bojali smo se. Pitao je ravija. Kaže, šta je to telah? El telah. Kaže, to je sehu. Pa su klanjali, znači, skoro do samog sabaha. I kaže, nije ostatak noći to što je ostalo još. Jer od Amazara nije nam, kaže, klanjao ništa. Kada je Omer radijallahu ta'ala anhu vidio, kaže Abdurrahman ibn Abdelkari, bio sam sa Omerom, prolazio, kaže, pored džamije gdje su ljudi klanjali. Pa je, kaže, bio na jednom mjestu jedan čovjek klanja zasebno, na drugom mjestu klanja čovjek i za njega klanja dvojica, trojica. Po grupama podijeljen. Omer ih je vidio, kaže, kada bih ja, kaže, sve ovo spojio ove ljude u džamiji i za jednog imama da se klanja, kaže, to bi bilo ljepše.
Pa je i odlučio, donio čvrstu odluku i tako je učinio i stavio im u Beja ibn Kjaba da ih predvodi, jedan od četverice od kojih se uzma Kur'an, je tako? Koji je poslanik, po, sa osvijem pohvalio od Isu, u Mostama, tako. Jedan od njih je u Beji. I kome je poslanik tražio da mu uči Kur'an. Allah mi je, kaže, rekao da mi učiš Kur'an. Kaže, Allahov poslanič, kaže, jel me spomenuo po imenu? Kaže, jeste. Pa je zaplakao, je Allah dala. Pa je predvodio ljude. Kada je Omer vidio tu lijepu skupinu ashaba, možete znači kakvi su ashabi u namazu. Mi ponekad uđemo u džamiju, tako negdje u Taravi, kada je recimo u noću u namazu ovdje u džamiju, bilo gdje drugo, kaže, subhanallah, ljepote je vidjeti ljude kako su lijepo posapani, kako klanju. Što je kakvi su ashabi bili? Kad je to Omer vidio, kaže, nijeme al bidatu hadi, kaže, lijepe li novotari? Lijepe li novotari? Ova Omerova izjava koristi se kao dokaz, znači da postoje i lijepe novotari u vjeri. I od dokaza da postoje lijepe novotarije u vjeri jeste to što je poslanik Al-Sarame jedne prilike rekao ko uvede lijep sunnet u islam imat će nagradu za sebe i nagradu svih oni koji ga slijede, a da neće biti umanje od njihovi nagrada. Ako uvede, kaže, ružan sunnet, imat će kaznu za sebe i kaznu svih oni koji ga slijede, a neće biti umanje od njima od kazni. Ovo je hadis koga bilježi imam Tirmizi u ovoj formi, je došao kod imama Muslim, ali u njemu ima priča. U njemu se kaže, Džerif, radijallahu anhu, Beđeli, rahimahullahu ta'ala, wa radi anhu, kaže, sjedli smo jednog dana sa poslanikom, sa osrem, kaže, pa su došli ljudi siromašni. Došli su, kaže, ljudi siromašni u odjeći od gume. Na njihovim, kaže, vratovima okačene sape. A u predaji kod Nesaije se kaže, došli su goli bosi. Goli, misle se, su oskudno odjeveni. Bosi, nemaju šta obuti. Pa kad je to, kaže poslanik, sa osrem, vidio, rastužilo ga. Pa je podsticao ljude na sadaku. Pa je, kaže, čovjek dođe sa, ima posudu jednu, ima nešto srebra, drugi dođe sa odjećom, treći dođe sa hranom, pa su to bacali ispred poslanika, sa osrem, jedno plato, dok se nije napravila jedna velika gomila od tog, od te sadake koju su davali. Ali oni nemaju. Oni nemaju. Međutim, dali su ono što imaju. Pa kad je to poslanik, sa osrem, vidio, kaže, ko uvede u islamu jedan lijep sunnet, ima nagradu i nagradu svi oni koji ga slijede u tome. Ako uvede ružan sunnet, ima kaznu. Pa je to rekao povodom šta? Hadis je izrečen povodom toga što su davali, znači, su sa sahabi poslanika, sa osrem, davali šta? Sedaku. Što su davali? Sedaku. Pa je, gledajući ove hadise, značenje ovih hadisa jeste ko uvede u islam sunnet, koga su ljudi zaposlili, po kome je trenutno ne radi. Ovo što je poslanik samo rekao, što je tražio da saba da daju, to je sadaka, to tako. Pa uvođenje sunneta lijepog znači oživljavanje sunneta koga su ljudi umrli, umrtvili. Koga su ljudi umrtvili, ne rade po njemu. To je oživljavanje lijepog sunneta. I to je ciljano, znači, ovim hadisom. Omer kada je okupio ljude iza jednog imama, pa rekao lijepe li novotarije, na čemu ih je okupio? Na noćnom namazu. Iza jednog imama. Jesu li ljudi u vrijeme poslanika, sa osam predljeno noćni namaz iza jednog imama? Jesu. Zašto nije poslanik, sa osam nastavio dalje? Zašto im nije izišao četvrto večer kada je džamija postala tijesna? Bojeći se šta da? Ne propisao. Pa on je njima dao i šaret, jasan naznaku, to je lijepo, to je pohvala, ja ću vam klanjati, ali ima jedan moment koji me spriječava, ne smijem nastaviti. U stvari, ne, neću da nastavim zbog vas iz milosti prema vama. Poslanik sa osvijem preselio. Može li doći, postoji li ta bojazan i dalje?
to je ukinuto, završeno. Smrću poslanika, sa osim prekida veza između nebesa i zemlje. To je završeno. Kogod kaže da mu objava dolazi, ta je za dženaze. Bilo koja vrsta objave, bilo šta. Pa kada je Omer nakon toga spojio ashab iza jednog imama, niko se bunio nije i svi su shvatili, razumijeli da je to tako šta? Ispravno. Pa nema ništa novo. Nego je bilo nešto, znači, što je već postojalo, pa se je samo to, da tako, aktualiziralo iz početka, zato što se moglo nakon toga, znači, klaniti bez, i do dana, današnjih dana muslimani klanju. Pa je to cilj bio, znači, riječima Omerovim, i onda Omer ovdje, kada je upotrebio, kako kaže Hafez ibn Radžeb, alhamdulillah, u svome dijelu Tajfun Me'arif, kaže, Ibn Omer je upotrebio ovdje izraz jezičkog značenja. Jezičko, ali nije šerijetsko, to je postojalo vrijeme poslanika, pa ništa nije novo uvedeno. Jer ashabi su bili ljudi koji su najviše držali do sunneta. I zato Ibn Omer, kada mu je rečeno, sjedio je pored njega, sjedio čovjek i kihnuo, kaže. Pa je rekao, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kaže Ibn Omer, i ja kažem alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. On kaže, nije nas tako poslanik da učio. Već nas učio da kažemo alhamdulillah ala kulli hal. Hoće mu kazati, ja donesem salavat. A nije me tako poslanik sam naučio. I zato ashabi, kada su govorili, upotrebljavali su riječ bida, imali su jedno značenje, posebno njihovo vrijeme. Kasnije, u kasnijim generacijama je izrasla na oko sulul fika i bidat je dobio možda jednu posebnu formu, njegova definicija i tako dalje. Ibn Omer kaže da je duha namaz bidat. Šta mislite? Ti kažeš duha namaz i Ibn Omer dođe, Abdullah Ibn Omer, Abdurrahman, vidite i kaže bidat. Kaže Ibn Omer, to potvrđeno od njega. Ibn Omer kada je rekao da je nešto bidat, on misli da je bidat u smislu da se klanja ja u džami pred ljudima. Je da se stalo klanja, je da se određena forma namaza, znači da se uzme određeni broj rekata, da se tako mora klanjati, slično tome. A ne misli po pitanju, jer mi smo govorili o duha namazu, sjećam da smo pričali o fikhu duha namazu. Pa smo pričali više ima o duha namazu, pa smo spomenuli koliko mišljenja. 8. Propis duha namaza, šta je, kakav je. To mi su pričali. Isto prije godine. Jel redu? Ibn Omer misli da nema duha namazu. Ne misli to definitivno. Nego Ibn Omer hoće kazati, način i forma kako ga vi klanj, ne klanjaš duha namaz, nego da te ljudi vide. A namaz u osami, u tvojoj kući, gdje te niko ne vidi, dobrovoljni, se razlikuje od tvojega namaza pred ljudima, kao što se razlikuje farz namaz u džami, odnosno tvojega namaza u kući. Pa su ti, znači, ti termini koji su korišteni, nisu korišteni za način koji mi koristimo i sa njima dokazujemo. Tako da je Ibn Omer koristio ovdje, znači, jezičko značenje u protivnom vjera je upotpunjena u vrijeme poslanika sa Allahom i sa nama, kada je ono fitventu lekom dine, kumbu je fitventu alaikum nijemati, poraditu lekom islame dina. Vjera je upotpunjena i čime god ljudi dođu novi. To znači da oni najbolji nisu to poznavali. Što je problematično? Krajnje problematično. Pa, blago se onome ko slijedi ono čime je, znači, došao poslanik Al-Sarame i što je potvrđeno u njegovu sudbu. Mi ćemo nastaviti dalje, naravno, ali u ovom primjeru Kurtobijog tefsira po kome radimo, je sad došlo do jednog problema ovdje. Fali nam možda jedno 50 ili 60 stranica. Nikako ih nema. A moramo uzeti drugu štampu. Drugu štampu u kojoj nije ta greška. Nema te greške. Ćemo nekoliko narednih predavanja, koliko već koristiti
ovu novu štampu. Dobro. Došli smo do ajeta u kome uzvišeni Allah dželle kaže: وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآية لقوم يوقنون. A oni koji ne znaju govore, trebalo bi da Allah s nama razgovara ili da nam kakvo čudo dođe. Tako su govorili istim riječima oni koji su bili prije njih, srca su im slična. A mi dokaze naše objašnjavamo ljudima koji čvrsto vjeruju. Tako govore oni koji su bili prije njih, o tome smo govorili, tako? Pa smo to govorili, to imaju tako. Ili su to, se radi o Jevrejima, ili o kršćanima, ili o mušicima Meke, tako? O Arapima, to vrijeme. I, znači, ajet u sličnom značenju je prešao, prethodio. Ovdje se kaže, trebalo bi da Allah sa nama razgovara. Pogledajte hrabrosti čovjeka, Benu Adema. Trebalo bi Bog, on govori šta bi uzvišeni Allah trebao da radi. Daje prijedloge. Analizira kako bi to trebalo da bude. Trebalo bi sa nama da priča. Šta mislite? Trebalo Allah sa nama da priča u vezi s čim? U vezi s poslanstvom Muhammeda s.a.v. pa da nam Allah potvrdi da je to šta? Da je to poslanik. Uzvišeni Allah je mogao sebe pokazati pred ljudima, kao što će ga dođu u dženmetu vidjeti, mogao je na dunjalku da se pokaja, ja sam vas gospodar, kom ne bude pokoran. Uzvišeni Allah je poslao poslanika jasnim dokazima, da treba vjerovati u njega. Međutim, nisu tako postupili. Oj kultum ja Musa lenu meneleke hatta nara Allahe džahra. Musa, nećemo ti vjerovati dok ne vidimo Boga šta? Allaha javno vidimo. Uzvišeni Allah kaže u suri Al-Isra, evo te ti je billahi ol melaike ti kabila, ili ako nam ne dođe, kaže sa Allahom i melekima sučelice, tu da mi dođi ti nama sa Allahom i melekima da mi to vidimo ispred nas. Pa ćemo ti vjerovati. To je to znači. Trebalo bi ovako, trebalo bi onako. Mi znamo šta bi uzvišeni Allah ti je dao razum i dao ti pamet. I zato te odlikova nad životinjom, nad hajvanom, da možeš shvatiti, da možeš razumjeti ono čime ti dolaze poslanici. A nema čovjek, znači, nikakvo pravo da govori i da daje tu svoje, jel tako, mišljenja. Tešabe het gulubuhu, njihova srca su ista, u cjepidlače, u nevjerovanju. U tom cjepidlače, tako, šta bi trebalo i kako bi trebalo. Potom kaže uzvišeni Allah: Inna arsalnake bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tus'al an ashabil jahim. I mi smo te poslali da istinu obznaniš i radosne vijesti doneseš i opomeneš i ti nećeš biti pitan za one koji su džahennem. Nakon ovih riječi gdje su ljudi odbili davu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako govore ono što govorili prije njih, neće da povjeruju. Dolazi poslaniku sa Osaneme jedna utjeha. Utjeha mu dolazi. U kojoj uzvišeni Allah kaže: Inna arselnake bil haqqi beširen u nedira. Mi smo te poslali s istinu. Pa je uzvišeni Allah nazvao poslanicu istinu. To je utjeha, najveća utjeha poslaniku sa Osaneme. Došli smo ti, je li tako? Objavili smo ti istinu. I od odlika poslanice kojem došao Resulullah sa osrame jeste to što ona hrani samo održiva je i hrani druge. Život, ona je život, ona je hrana za ljudske duše. Bilo koja druga dava u njoj mora biti. Ja ti nudi posao. Ja ti nudi radno mjesto. Ja ti nudi stan u centralnoj zoni. Ja ti nešto ti nudi. Priđi, dobit ćeš. Mi u islamu kažemo dođi, izgubit ćeš. Gdje? Na dunjalu. Dok primiš islam, eno da. I onda po njemu i kuke i motike. Niko te neće pohvaliti za to što si primio islam. Pa ćeš tu nekakvu reputaciju koju si uživao izgubiti je. Ali to je dunjalučka
i onako vrijednost koja je onako bezvrijedna. Tako. Ali pored toga ljudi dolaze i poznate zvijezde i razno razne ličnosti ugledne u drugu, primaju islam i javno obzani i ponosan svojim islamom. Zašto? Zato što je dava islama, ona toliko ima snage i energije u sebi da druge stimuliše, jel tako? I da ih održava. A druge dave koji te poziva, pozovete, jel tako? Pozvali, bilo je muslimana koji su otišli, nakon toga neko im tako, ponudio nešto i oni prime kršćanstvo. I bili dugo vremena, kažu, dobro, hajde to, vi ste sad toliko imate staža u kršćanstvu, šta bi sad, šta je vaša najveća želja? Šta je tvoja najveća želja? Reci mi ti, eto, koji si primio, šta je? Kaže, moja najveća želja da odem na čavu. Mi smo tebe 10 godina si u kršćanstvu, da ti sad išao na čavu. To je tvoja želja, još te nije izdjetrila, izlapila iz srca. To je ono što je islam, din islam ljudi. Pa i ako izgubiš nešto na dunjaluku zbog toga u očima ljudi, dobit ćeš tamo gdje treba da dobiješ. A dunjaluk će svakako proći. Pa je ovo odlika koju znači nema ni jedna druga dava. Imam Džafera Tahav, od velikana ummeta. Kada bi kazali da niko nije uradio uslugu od učenjaka Ebu Hanifi, kao što uradio Ebu Džafer, ne bismo pogriješili. Kao što imam Bejheke uradio imamu Šafi. Kažu učenjaci, svaki učenjak koji slijedi svoga imama, treba mu biti zahvalan. Samo kaže imam Šafija, treba biti zahvalan Bejheke. Zato što je imam Bejheke i pomogao njegov mezheb kako nije niko. A tako imam Tahavija uradio sa Ebu Hanifom. Jer imam Tahavija bilježi sa lance prenosilaca. Imate učenjaka koji su napisali knjiga više od imama Tahavija. Međutim, Tahavija kaže pričao nam je. A to je jedno od dva svjetla na dunjalu. Na dunjalu imate dva svjetla. Jedno je sunce koje sija, a drugo su lance prenosilaca. Ovo drugo svjetlo, njime je imam Tahavija osvijetlio hanefijski mezheb. Veliku uslugu učinio hanefijskog mezheba, nakon što je bio Šafija, pa promijenio mezheb. Rahimehullahu ta'ala. Kaže imam Tahavija u svojoj poznatoj poslanici, koju su muslimani prihvatili kao akidu. I koja je akida? Tahavijina poslanica, to je akida čija? Muslimana Bosne i Hercegovine. I to je tahavijski, hanefijski učenjak koji ima svoju poznatu poslanicu. I ta bi se poslanica trebala izučavati i u medresama i na fakultetima na svakom mjestu. Našto što je napisao imam Tahavi koji je kod koga je, na kome su islamski učenjaci složni na njegovom ilmu i na njegovoj bogobojaznosti i na njegovom, znači, na njegovom poznavanju, znači, islamski razvoj, islamski disciplina. Kaže na početku odmah druga rečenica, možda treća rečenica u svojoj poslanici, kaže وَبَعَثَ الرُّسُلَ بِهِ مُعَرِّفِينَ وَإِلَيْهِ دَاعِينَ وَلِمَنْ أَجَابَهُمْ مُبَشِّرِينَ وَلِمَنْ خَالَفَهُمْ مُنْزِرِينَ. Tako kaže. U jednoj rečenici je sročio, a to može samo imam da hala, sročio je ulogu poslanika na dunjalu. Kaže, poslao je poslanike da bi ljude podučili i da bi obavijestilo Allah. Da im kažu ko je njihov gospodar. I da njemu pozivaju. I da one koji im se odazovu, da ih obraduju, a one koji im se ne odazovu, koji odbiju, da ih opomenu. To je uloga poslanika. Ti nemaš ništa mimo toga više. To je uloga bila poslanika i nakon toga ljudi nakon njih. Ti možeš čovjeku kazati, imaš lijepu riječ da mu kažeš i to je to. A čije će srce Allah otvoriti da on to vidi kao istinu, da to uhvati, da to prihvati, to nije tvoje. Rahimehullahu ta'ala. Šta kaže uzvišeni Allah? Azza wa jalla. Inna arsalnaka bil haqqi
بشيرا ونذيرا. Poslali smo te sa istinom da opomeneš i da radosne vijesti doneseš. Ovdje kaže Mukatil, poznati mu Fesir, generacije Tabina, kaže da je poslanik, ali sam rekao, kaže da se Jevreji odazvali, kaže da je Allah poslao svoju kaznu, kaže Jevrejima, oni bi povjerovali. Tako je rekao. Međutim, ovaj hadis kao hadis u ovoj formi, ja nisam uspio naći. Ne znam koga bilježi, nepoznato mi je. Ovaj. Ima hadis kod Buhari u Sahihu Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, le u amene bi ašaratun minel jehud, le amene el jehud. Kaže da kada bi 10 Jevreja u mene povjerovalo, kaže, svi bi povjerovalo. Tako kod Buhari došlo. A u predaji kod imama El Ismailija se kaže, kada bi u mene povjerovalo 10, lem jebka jehudijun ila amen. Ne bi, kaže, ostao ni jedan Jevreja da ne povjerovalo. Dobro. Tako je došlo kod Buhari. Istorijske činjenice, kako kaže Ibn Hadžer Askalani u svome dijelu Fethul Bari u 7. tomu, kaže, povjerovalo je, kaže, u poslanika, sva puno više od 10 Jevreja. A u hadisu se kaže šta? Pa su dvije šta? Kontradiktornost, tako. Sam nije kontradiktornost, nemoguće. Misli se na 10 odabranih ljudi od Benu Israila. 10 njihovih predstavnika, glava, oni da su povjerovali, svi ostali povjerovali. Jer kod Arapa je bilo u to vrijeme i kod drugih koji se vezali za plemena, gleda se gdje je glava. Ebu Zer je bio uglednik u svome narodu. Kad je primio islam, došao, dok je spomenuo bratu, kaže, ja sam, kaže, tvoje vjere. Majc spomenuo, kaže, sine, kaže, ja sam tvoje vjere. Otišao svome narodu, kaže, pola je odmah primilo islam, kaže, mi smo tvoje vjere. Gotovo. Jedan glav, i zato je poslanik posebno se obraćao kada okupi glavešine ljudi, pa kad mu je došao Abdullah ibn Mektum, je li tako, pa se namršćio i okrenuo se. Zato što je obraćao se, to je bila historijska prilika da im se kaže nešto i da ovi kažu, Boga mi Muhammede, to je to. Ubijedio sam se. I dolazi onda ibn Mektum, kaže, Allahu poslaniče. Ali je ovaj slijepac bolji od prostora koji se može ispuniti između nebesa i zemlje, slični onima kojima je priču. Pa je zbog toga ukoren najbolji Allahov grob ajetima koji će suditi sudnjeg dana. Abe se ote vola, enđaje vola nama. Pa kaže poslanik da je da su oni primili islam tih odabranih 10 ljudi, kaže primili bi šta? I tako spominje Ibn Hadžer, tako spominje imam isto Munawi, svoj del Fejdul Kadir i drugi učinjaci. Yes. Kaže, pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet, nakon što su spomenuli hadis Mukatil, na koga nismo našli, kaže, onda je uzvišen Allah objavio jeli, ovaj ajet. Zabilježio imam Ibn Hatim Ar-Razi u svome tefsiru, a u predu ispominje imam Kesir, Ibn Kesir u svome tefsiru sa lancem prenosilaca, od Ibn Abbasa da je poslanik, sal sam rekao, kaže, kada je spomenuo ovaj ajet, kaže, poslan sam, kaže, radosne vijesti da donesem, to je džennet, a kaže, da opomenem ljude, a kaže, to je džehennem. Međutim, ovaj hadis, kao hadis, nije vjerodostan. U njegovom lancu prenosilaca ima Abdurrahman ibn Muhammed Fezari, a on je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je hadis kao hadis u tom kontekstu da, iako je značenje šta, ispravno je značenje. Jer to je to, tako da opomene i da na ahiretu ima ferikun fil dženneti i ferikun fil sa'ir. Skupina u dženneti, skupina u džehennem. Nema treći. Nema treći. Wala tus'al na ashabi u džehennem. I nećeš biti pitan za stanovnike džehennema. Po drugom kirajetu, ovo je kreat većine, wala tus elu, a wala tes elu je kreat koji znači i ne pitaj za stanovnike šta? Džehennem. Po prvom kreatu i nećeš biti pitan za njih, znači, Allahu poslaniče, ti nakon što dostaviš i preneseš i objasniš i pozoveš, ti više nećeš biti pitan šta? O njima to je tvoje, to su tvoje mogućnosti.
A u drugom se kaže wala tesel, i nemoj pitati. O kome? O stanovnicima džehennema. Ima, kaže se za povod objave ovoga ajeta, po drugom kirajetu, i nemoj pitati, da je poslanik Salosaneme jednog dana rekao lejte ši'ari ma fe'ale ebevaj. Kaže, kamo sreće kad bi ja znao šta je sa mojim roditeljima. Ko je to rekao? Ha? Poslanik Salosaneme. Kaže, kamo sreće kad bi ja znao šta je s mojim roditeljima, kako su skončali. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet i nemoj pitati o stanovnicima džehennema. Tako se kaže povod objave i tako spominje Muhammed, tako spominje Muhammed ibn Ka'b al-Kurav. Došao je rivajet od njega. Međutim, Muhammed ibn Ka'b al-Kurav je tabin. Pa je to hadis kakav? Ha? Mursel. A pored toga što je Mursel u njegovom lancu prenosilaca ima Musa ibn Ubejd koji je bio daif. Mursel sa daif ravijom još. Pa ne može proći nikako. Pa nije potvrđeno da je ovaj ajet objavljen u vezi koga? U vezi s poslanikom i sa osam roditeljima. To nije potvrđeno. Pa je daif. I druga stvar. Kontekst hadisa ne ukazuje ničim da se radi o roditeljima poslanika. Naprotiv. Ovdje se kaže i nemoj, ovdje je došlo, je li tako da je poslaniku, salasarim, u ovim ajetima ovdje je došlo ohrabrenje i podrška i učvršćenje. Je li tako? Neće da vjeruju pa kaže mi smo te poslali sa istinom ti tvoje da preneseš i to je to Muhammed. I opet nakon toga vraća se i opet govori o njima, kaže volen tarda ankel jehudu volen nasara hatate tebija milateom. Pa je opet se priča vraća na istu tematiku. A između toga je došao ajet da koga? Da učvrsti poslanika. Zazad. Je li mu učvršćenje da mu se kaže Allah poslaniče tvoj roditelj su dženem? Je to učvršćenje? Pa kontekst hadis, kontekst oproste ajeta, ne prihvata ovako šta? Tumačenje, pored toga što je hadis u tome šta? Daif. Daif, hadis, ne može proći nikako. I autor ovdje kaže, Imam al-Kurtubi kaže, negirajući ovu činjenicu, kaže, ja sam u mome dijelu tezkira. Imam Kurtubi ima dijelu tezkira. Ona je prevedena u naš jezik, ta tezkira, ali tako? Je prevedena? Kako zove nešto u stanjima, umrli? Ima. Ko zna? Je to prevedena u naš jezik? Tezkira od imama Kurtubi. Molim. Amen. Dva toma prevedena, a ja. Znači, slabo čitam. Ta knjiga je prevedena. Knjiga od imama Kurtubija, knjiga je lijepa, ali treba jednu jaku valorizaciju. Jednu jako dobru valorizaciju da svi hadisi ocijene, da se... Ja vjerujem da valorizacija postoji, ali bojim se da do sada ne znam da li je urađena valorizacija u smislu kome treba da bude, jer to su pitanja uglavnom gajba i tu mora. Tu samo ide sahih daj. Nema tu emocija nikakvih. Tu mora doći neko, znači, ko je stručan za hadis i da ocijeni te rivajete. On kaže, ja sam u tom svom dijelu pojasnio da je uzvišeni Allah oživio roditelje poslanika za osrme i da su oni povjerovali i da je nakon toga ostali. Tako kaže Imam Kurtubi. Rahimehullahu ta'ala. Pa je to jedna velika muđiza poslaniku, sa osvijem, da uzvišeni Allah oživi njegove roditelje šta nakon? Nakon smrti. I da povjeruju u njega i da na takav način da se ispune srca poslanika, njegova prsa, znači radošću, da tako? Da njegovi, najpreći koga možeš pozvati, Allahu jesu tvoji roditelji. Niko nema veće pravo kod tebe od tvojih roditelja. Pa bi to bila jedna velika muđiza i učvršćenje, ohrabrenje poslaniku, sa osvijem, a nikako znači ovo što je spomenuto ovdje kao šta? Rivajet, znači da je to objavljeno povodom njegovih roditelja, sallallahu alaihi wasallam. Međutim,
Da li su zaista roditelji poslanika sa osam oživljeni? Da li se to zaista desilo? Evo, hoćeš nam pojasniti? Ili nije, ili to nije bilo, o to već ćemo šaltan. To već ćemo naredni. Pošto je imam Kurtovi ovdje spomenuo, iako to nije tematika šta za naše, i direktno vezano za naše predavanje. Međutim, spomenuto je u kontekstu ajeta. Pa ćemo to, inša Allah, naredni put, pošto o tome ima više govora. To je pitanje, često se poteže, o njemu se često priča, pa ćemo o tome spomenuti nešto vezano za ovaj hadis koji se pripisuje, znači, da su roditelji poslanika, sa osvrame, oživljeni i da su primili islam, pa ćemo vidjeti kako ti rivajati izgledaju i šta u njima kažu hadijski stručnjaci. Jer, braćo, kad dođemo do rivajeta, tu su prvo pozvani ulema hadisa da priču. Kad kažemo ulema hadisa, mislimo na imama Buhari, imama Muslima, imama, znači, Darekutnija, Bejherkija, mislimo na Abdelbarra, mislimo na imame u hadisu, hadiskoj nauci. I prvo oni daju svoje mišljenje. Fakih su se bavili hadisom, definitivno. Međutim, fakih uzme rivajet kod imama Bejherkija, kod Ibn Mađe i kaže o rivajet je takav, ukazuje na to i radi po njemu. To mu hadise ne rade tako, mu hadis uzme, pa ga protjera ga kroz prese i kroz filtere da ti razum stane. I onda kaže, sad radi po njemu. Razlika ne. I zato kad dođemo naš doli rivajeta koji stiču gajba, oni moraju, znači prvo moram vidjeti šta hadijski stručnjaci kažu. I ovdje se vodi rat po ovome pitanju između dvije skupine. Ljudi koji vole poslanika sa osam. Jako ga vole. Jedni ga vole šerijatskom ljubavlju, a drugi ga vole emotivnom ljubavlju. I tu je nastalo na te zajednje. Pa ću inša Allah u narednom predavanju govoriti o... U uvodu ćemo govoriti, koliko ćemo uzeti vremena, ne znam. Uglavnom, gledat ćemo da spomenemo ono najbitnije vezano za ovu tematiku. Pa ćemo, inša Allah, nastaviti posle toga. Allahu ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, ala alihi wa sallam. Allahu, Allahu, Allahu.